Evo, poštovani građani Unsko-sanskog kantona, poštovani novinari, mediji, svi ovi koji ste prisutni ovdje u sali. Evo, shodno zaključku skupštine na sjednici, 10. vanrednoj sjednici, je rok 10 dana da se dostavi ime kandidata za mandatara vlade. Jedine što sam ja dobio od kluba stranke SDA, kao najvećeg kluba u Skupštini Unsko-sanskog kantona, da sam dobio prijedlog za kandidata za premijera Unsko-sanskog kantona. Ja ću evo taj prijedlog da vam pročitam. Na osnovu člana 182 poslovnika Skupštine Unsko-sanskog kantona, službeni glasnik broj 05/4, klub poslanika SDA u Skupštini Unsko-sanskog kantona predlaže magistra Djevada Vusimovića, diplomiranog inženjera šumarstva za kandidata za premijera Unsko-sanskog kantona. Klub poslanika SDA je stava da predloženi kandidat može odgovoriti izazovno složene ekonomsko-političke situacije na Unsko-sanskom kantonu i da ima obezbeđenu podršku većine poslanika u Skupštini Unsko-sanskog kantona. U prilogu je biografija kandidata da premijera Unsko-sanskog kantona. Evo, u ovom trenutku ja ću toliko. Ja ću sad dati riječ predsjedniku stranke SDA, da se ono vama obrati, a ja ću vam dati ko bude zatvoreni kandidatu za premijera, a onda ću ja vama svoju Ustavu i poslovniku skupštine vidjeti svoj stav.